zapadno za 2 km je vojni kompleks šuma. Vrlo dobro. Zadatke i način realizacije obuke da saopštimo kroz sledeću radnu točku u ovoj logorskoj prostoriji i na kraju ćete imati priliku da vidite realizaciju. Pozdravljam sve u ime pripadnika 63. Planinskog bataljona i svoje lično. Radna tačka 2, rad u reonu baze i radna tačka broj 3, realizacija planiranih 63. Planinskog bataljona. Prezentovat ću vam kroz 3 celine na sledeće točke šume, jugozapadno za 100 metara od trigonometra 437 avgusta, a završila se 24. avgusta u popodnevnim časovima. Režim topografsku orijentaciju. Moja stajna tačka, drvo ispred nas. Prvi objekat je napravljen i pripremljen samo za odmor. Znači ovde je... Sad što dobije preko do kraja mati što dobije svi novi bolesti. Dobre, stvarno su udobne. Izraženija vatrena moć, to je puško-mitraljez Mini-Mi. Konca kod nas isto kasem onaj potez sa desne strane. Vladovorsko-diverzantski za posebnuti objekat. Slučajno jedan tip. Ove godine će se sve to za bazen, ali i na tome ćemo kao poraditi da se to reši. Ovo se sigurno ocenjujem sa vrlo dobro. Sludimo Srbi!